dragi naši, dobrodošli u naš današnji video. Danas govorimo o Svetoj Janji ili Agnezi Rimskoj, koja je rođena 291. a umrla 304. godine. Bila je iz jako bogate rimske obitelji, zavjetovala se na djevičanstvo, a zapazio je zbog njezine ljepote, već sa 12 godina je trebala biti udata za prefekta rimskog tadašnjeg, koju je zaprosio ruku. Međutim, ona je odbila zbog toga što se posvetila svoje djevičanstvo Kristu i zbog toga je bila mučena i ubijena, trebala je biti silovanjem, trebala je izgubiti djevičanstvo. Međutim, ona se svejedno toga nije htjela odreći, silom su je dovukli u hram i tako bilo je to napravljeno što je bilo napravljeno, ali ona je svejedno to odbila i ostala vjerna sebi, tako da su se mnogi čudili njezinoj hrabrosti. Sa 12 godina djevojčica je bila tada dok se to dogodilo, a mnogi su se pitali kako je i to svjedočanstvo i dan danas prikazuje se s janjetom ili sa bijelom u bijeloj haljini. A još postoji dan danas običaj da se na njezin dan blagoslivljaju janjci, dva janjeta se blagoslivljaju, od čiji se vune izrađuje pali za metropolite i za nadbiskupe. Da, to bi bilo to. Dragi naši, evo, to je bilo to od nas za danas.